Reforma javne uprave postavila je uslove da zapošljavanje i napredovanje državnih službenika bude transparentno i objektivno, te da odabrani kandidati moraju da posjeduju određeno znanje, sposobnosti i lične osobine potrebne za uspešno obavljanje poslova. Šta to u praksi znači, objašnjava Dragana Janković, pomoćnica direktora službe za upravljanje kadrovima, koja ističe da se proces selekcije sastoji iz 4 faze, kroz koje se proveravaju opšte i posebne funkcionalne, kao i ponašajne sposobnosti kandidata. Drugim rečima, proverava se, pored stručnosti, orijentacija ka učenju i promenama, sposobnost izgradnje međuljudskih odnosa, digitalna pismenost, savesnost, dok se u četvrtoj fazi selekcije sprovodi intervju pred komisijom. Ako imamo efikasnog i motivisanog državnog službenika, onda one poslove koje obavlja, koje su u nadležnosti tog organa, su poslovi koji se isporučuju brže, efikasnije i u perspektivi omogućavaju bolji kvalitet života svakog pojedinog građanina. Zakonom su uspostavljena i osnovna načela karijernog službeničkog sistema za zaposlene u organima autonomne pokrajine i jedinicama lokalne samouprave. U okviru projekta koji je sprovodio Savet Evrope u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, aktivno učestvuje 50 opština. U ukupnim aktivnostima projekta biće obuhvaćeno 170 gradova i opština u Srbiji, kaže Tobias Flessenkemper, šef misije Saveta Evrope u Beogradu. Ja lično verujem da nakon što mnoge opštine obnove sastav svojih opštinskih veća i na jesen novi opštinski odbornici zauzmu svoja mesta nakon održanih lokalnih izbora, da će ovo biti dobar trenutak za nove gradonačelnike i nove opštinske odbornike da kažu idemo sada u sprovođenje preporuka koje su na stolu. Ove preporuke, međutim, nisu sačinjene u Strasburu ili ovdje u Beogradu u Kancelariji Saveta Evrope. Ne, sačinjeni su i stručnjaci na terenu, zajedno sa stručnjacima za ljudska prava i ljudske resurse u gradovima i opštinama, tako da imaju jak stepen vlasništva u velikoj meri, zaista dolaze sa lokala. Postoje zapravo prilagođeni planovi za svaku opštinu i grad u Srbiji sa kojima radimo. For each municipality and town in Serbia we work with. Projekat je u dva navrata finansiran iz sredstava Evropske unije i Saveta Evrope sa 2 miliona evra tokom 2016. i 2017. godine, a potom duplo više tokom trogodišnjeg projekta koji je počeo 2018. 4 miliona evra. Zakonskim rješenjima ispunjene su osnovne pretpostavke za profesionalizaciju, depolitizaciju, karijerni razvoj, napredovanje u službi i stručno usavršavanje na lokalnom nivou vlasti.